Jović, opet se Simonović otvara u širinu, opet mu puštaju šut, kazniće to Mark. Dobar protok lopte, Jović koristi fintu šuta, imaće i dodatno slobodno bacanje, playmaker. Jenkins, onda dobar pas Kuzmića. Lična greška koju je napravio Miro Bilan. Izgurao je Simonović Bilana, a loptu pokupio Jović. Kuzmić, dobra pozicija, bit će i dodatno slobodno bacanje. Odlično je trčao Kuzmić u ovoj trajci. Za tri, nema njegovog pogotka. Skroman nastup Boltrajta za sada. Dobar pas Jovića, Dangubić u tranziciji za tri poena. Nemanja Dangubić koga će se pogoditi trojka. Dvije trojke Rejana Boltrajta. Kuzmić, ovo će se priznati. Op. Jović, 2 na 2 sa Simonovićem. Simonović za tri poena. Pogađa ovo Marko Simonović. Kada je protiv Jovića. Jović napada Bilana, pravi prednost, lako je ovo rešio playmaker Crvene zvezde. Jović napada Šurnu, kombinu njih dvojica na desnoj strani, napada, ponovo se jedan prodor Jovića. Ističe vreme za napad. Jović, Jović mora da šutira, dobra odbrana Crvite, ali pogodak Stefana Jovića. Jović opet iz igre 2 na 2 sa Kuzmićem, pogledajte koliko prostora dobija Jović. Jović pogleda u ovoj završnici.